Top tema u Republici Srpskoj danas je slučaj Naser Orić. Pozicija i opozicija ponovo su podijeljene oko koraka koje je potrebno preduzimati. Milorad Dodik za nastupajuću sedmicu sazvao je sastanak svih predstavnika Republike Srpske u državnim institucijama. Međutim, već je počelo otkazivanje prisustva. SNSD ne odustaje od najavljene blokade institucija Bosne i Hercegovine zbog prijema Nasera Orića u predsjedništvo BiH. Na koji način će to uraditi tek će biti utvrđeno na sastanku koji je za narednu sedmicu sazvao Milorad Dodik. No jedna sumnja je otklonjena. Neće biti fizičke blokade institucija. Ono što je sigurno stav SNSD-a jeste da će na razgovoru kod predsjednika se doći do ispravnih stavova u interesu očuvanja Republike Srpske kada je i ovaj slučaj u pitanju. Opozicija u Republici Srpskoj, predvođena SDS-om, tvrdi na taj sastanak nećemo doći, te dodaju sve je ovo SNSD-ova politika tigra od papira, podsjećajući da se ovakvi slučajevi ciklično ponavljaju, a da vlast osim velikih riječi nema konkretnih rješenja. Bošnjaci sada pokazuju jedinstvo, tvrdi Bosić. Naše pitanje je šta su rekli naši predstavnici i nosioci najviših političkih funkcija, šta je na to odgovorio Radmanović, koji je član predsjedništva Bosne i Hercegovine? Šta su rekli Špirić i Nović, koji su kolege ministri u savjetu ministara? Prema tome, mi imamo situaciju da Republika Srpska nema odgovor na ove događaje koji se ciklično ponavljaju. Nije dovoljno zaprijetiti. Bosić podsjeća javnost da je Dodik razbio jedinstvo političkih stranaka iz Republike Srpske u Sarajevu, tvrdeći da će interese bolje braniti sa bilo kim iz federacije nego sa SDS-om. S druge strane, iz SNSD-a tvrde da je SDS razbijen unutar sebe, te da od njih nema ništa. To vam je ko u ekspres loncu pred ključanje. Jedino još nije para krenula na onaj ventil gore. Dobio sam informaciju da je danas na sjednici Skupštine stranke u Novom Gradu, znači lokalnog odbora stranke, došlo do nemilih incidenata i sukoba i moram da kažem da je to posljedica dugogodišnje lične netrpeljivosti i borbe za vlast unutar Srpske demokratske stranke u Novom Gradu. Dodao je i da će organizatori pobune u Novom Gradu biti sankcionisani, te najvjerovatnije isključeni iz stranke.